Mi BOSPO, mikrokreditna organizacija, odgovornim poslovanjem već 20 godina promoviše žensko preduzetništvo kao jedan od snažnih generatora ekonomskog rasta, prepoznavši u ženama ogroman neiskorišteni potencijal. Prvi kredit ove organizacije realizovan je 11. marta 1996. godine, a do sada je Mi BOSPO sarađivao sa 77.000 žena, koje su preko 70% ukupnog korištenih sredstava uložile u razvoj poslovnih aktivnosti. Mi BOSPO je organizacija koja pruža podršku ženama poduzetnicama niskih prihoda. Znači, mi kad kažemo žene poduzetnice, ne mislimo mi na žene koje imaju velike kompanije, ne znam, stotine zaposlenika, govorimo o malim biznisima i mi zaista živimo misiju u kojoj želimo da im pružimo podršku, bilo finansijsku, bilo nefinansijsku, da one razvijaju svoje poslove, kreiraju svoje poslove i uspješno ih vode. Najveći broj žena koje su započele posao u Mi BOSPO ostale su stalne klijentice ove organizacije. Uspela sam sredstvima koja sam dobila od biroa za zapošljavanje, koje su se dobijala u nepovrat da bi se ostvario neki svoj biznis i normalno sredstvima iz Mi BOSPO uz njihovu pomoć, pozajmicu, kredit kad mi je bilo šta potrebno, oni su uvijek bili tu. Ja sam jedna od prvih njihovih klijentica i evo do danas dan sam sa njima u dobrim odnosima jer sam stvarno korektna uvijek bila, znači nikad nisam ostala dužna, što je dokaz. Da i danas dobijam od njih pomoć i sigurno da ću dobijati u buduće. Klijent sam Mi BOSPO, znači od mojih 18 godina. Nekad sam bila najmlađa klijentica Mi BOSPO. Od tog svega teškim putem sam ostvarila jednu konobu i ribnjake uz njih gdje mogu zahvaliti Mi BOSPO. Znači Mi BOSPO postoji 20 godina, a ja pola mog vijeka se družim s njima. Opširnu reportažu za skupa i proslave 20 godina rada mikrokreditne organizacije Mi BOSPO emitovat ćemo u toku naredne sedmice.